Hvala Allahu Đelešanuhu, neka je salavat i selam na Božije poslanika i odabranika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Draga braćo i sestre, kao što znate, mi smo evo u odabranom mjesecu Zulkade i polako se približavamo Mubarek i odabranom mjesecu Zulhidže u kojem su dani Kurbana i Hadža. Ja zaista danas želim ovu priliku iskoristiti da vas podsjetim na važnost i obavezu koju je musliman dužan činiti vezano za Kurban. I zbog toga u ime Allaha svome gospodaru se moli i Kurban kolji. Zato evo danas kao imam bosanske džamije ovdje u Adelaidu, a kao jedan od onih koji su koristili meso, kurbansko meso iz Australije koje je dolazilo u Bosnu i Hercegovinu za vrijeme moga studiranja u Karađozbegovoj medresi, ja vas želim pozvati da svoje kurbane zaista sa čvrstim uvjerenjem da će oni stići na pravu adresu pošaljete kroz Human Appeal u našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, ali i druge zemlje koje su vam na raspolaganju, koje imamo na spisku zemalja gdje se kurbansko meso šalje preko humanitarne organizacije Human Appeala. Kao vaš imam, pozivam vas u ime Allaha Đelešanuhu da i ove godine odradimo akciju kurbana za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, a kao što sami znate, u našoj zemlji još je onih koji su potrebni toga mesa, još je onih kojima je potrebna kurbansko meso, posebno u tim blagoslovljenim danima, kao što su ljudi koji su bolesni, koji su slabi, koji su iznemogli, koji su siromašni, naše škole, naše medrese, naši islamski univerziteti i tako dalje. Zato još jednom u ime gospodara svih svjetova šaljem vam ovaj apel preko humanitarne organizacije Human Appeal da odradimo ovogodišnju akciju kurbana, slanja kurbana u našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Molim Allaha Đelešanuhu da ukabuli naše kurbane i sva naša dobra djela, a vas, braćo i sestre, podsjećam na obavezu klanja kurbana, a alhamdulillah mi svi imamo priliku i mogućnosti da naš kurban pošaljemo u našu domovinu Bosnu i Hercegovini i tako pomognemo naš narod u našoj voljenoj Bosni i Hercegovini. Allah bio zadovoljan sa svima nama. Selamu alaikum.